gomilanje vojne tehnike i trupa SAD-a i NATO na granicama Rusije i Belorusije. Konstantin Blohin smatra pokušajem svrgavanja vlasti u Belorusiji, opštim kursem obuzdavanja Rusije i namerama da se Moskva uvuče u trku u naoružanju. Krajnji cilj je ulivanje straha, kaže ovaj ruski ekspert. Što se tiče Belorusije, jasno je da će, ako Zapad uspe da na vlast u toj zemlji dovede prozapadnog političara, Sjedinjene države moći da sprovedu svoj dugo očekivani geopolitički projekat izolacije Rusije od Evrope, pre svega od Nemačke, od Baltika do Crnog mora. Postojaće i sanitarni kordon koji će štititi države neprijateljski raspoložene prema Rusiji, a jedan od ciljeva je i zaustavljanje izgradnje gasovoda Severni tok 2. za što pokušava da iskoristi Alekseja Navalnog. Režim u Belorusiji smeta jer sprečava stvaranje takvog sanitarnog kordona, smatra ovaj ekspert. Istovremeno, dodaje Blohin, Sjedinjene države žele da udare i na Nemačku kako bi je potpuno stavile pod svoju kontrolu. To je informacioni i psihološki pritisak na Belorusiju. Međutim, Sjedinjene države nisu spremne za bilo kakvu invaziju većih razmera. O tome govore slučajevi sa Iranom, Severnom Korejom i Venecuelom. Venecuela je poseban primer pošto se nisu usudili ni tamo da uđu, a Rusija i Kina potpuno su drugačije, kaže Blohin. Pentagon igra opasne igre u Evropi i posljednjih godina i meseci ozbiljno jača svoje trupe u Poljskoj i Baltičkim državama. Ruski mediji navode da su prebačene trupe, bombarderi, lovci i ratni brodovi i da su se Pentagon i NATO ponovo aktivirali na granicama Saveza Rusije i Belorusije. Nedavno je američki tenkovski bataljon dopremljen u Litvaniju radi učešća u manevrima Atlantska odlučnost, a malo pre toga Amerikanci su u tu zemlju prebacili i avijaciju, helikoptere Apache i Black Hawk. Na litvanski vojni poligon Brade dopremljeni su tenkovi Abrams i borbena vozila pešadije Bradley. Prema podacima Ministarstva odbrane Belorusije, na tom poligonu, udaljenom samo 15 km od granice Saveza Rusije i Belorusije, raspoređeno je 500 vojnika, 29 tenkova i 43 borbena vozila pešadije. Prema ocenama eksperta, NATO je od 2014. godine udvostručio svoju vojnu aktivnost u blizini ruskih granica. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu upozorio je da Severnoatlantska alijansa podstiče hladan rat, razvijajući vojnu infrastrukturu i nastavljajući da postavlja sistem protivraketne odbrane u istočnoj Evropi. Ipak, smatra Blohin, Sjedinjene Američke države nisu spremne za rat sa Rusijom, koji bi bio poslednji rat u istoriji čovečanstva. Cilj Amerike je da izvrši pritisak na Moskvu i istovremeno pokaže svoju evroatlantsku solidarnost sa državama koje su spremne da razdvoje Rusiju i Nemačku, a to su Baltičke zemlje, Ukrajina i Poljska. Ekspert ističe da Moskva prati sve ove procese, ali ne misli da će situacija izmaći kontroli. S tim u vezi podsjećam na izjavu Trumpovog prijatelja Newta Gingricha, koji je za Baltičke države rekao da Sjedinjene Američke države neće započeti rat sa Rusijom iz predgrađa Sankt Peterburga, misleći na blizinu baltičkih zemalja Peterburgu. Jedino je korist Baltika kao instrumenta, a drugo je kada se nešto dogodi u neposrednoj blizini Sjedinjenih država. Setite se samo kubanske raketne krize. S obzirom da oni nisu napali Venecuelu, koja je u njihovom dvorištu i okružena američkim saveznicima, onda su rizici sa Rusijom za njih neuporedivi. Stoga ostaće glasine i izjave o obuzdavanju Rusije, ali oni se neće upustiti u tako nešto ozbiljno, smatra Blohin, a prenosi Sputnik.